Sretna godišnica, ljubavi! Pa, ovo sam im poklonio prošle godine. E, ali sad te vodim u šoping. Nova doba! Sve na jednom mjestu. Moj webshop vam nudi najbolje uređaje, usluge i servise u bilo koje doba dana. Plaćanje na rate i besplatnu brzu dostavu na adresu. Kliknuli na prvu. Moj webshop. Moja kupovina. Mama spavaju Bills cijelu noć kupovini. BH Telekom. Moja priča. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite dnevnik televizije Slon u kojem izdvajamo. Premijer federacije Fadil Novalić najavio povećanje penzija za 11%. Konstantno rastu cijene hrane i energenata. Poremećaj na tržištu i inflacija ugrozit će proljetnu sjetvu. 4. aprila počinje program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja u Tuzlanskom kantonu. Perfekt, rentakar, drugačiji od ostalih, najam vozila i usluge prevoza putnika. Posjedujemo vozni park koji sačinjavaju potpuno nova vozila svih kategorija. Na usluzi smo vam 24 sata dnevno. Dostava i preuzimanje vozila u svim gradovima i aerodromima u Bosni i Hercegovini i regiji. Posjetite poslovnice u hotelu Tuzla i na međunarodnom aerodromu Tuzla ili nas kontaktirajte putem web stranice www.perfect.ba. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je u Mostaru održala redovnu sjednicu na kojoj su između ostalog utvrđene izmjene zakona o liječenju neplodnosti biomedicinski potpomognutom oplodnjom. Na konferenciji za medije premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić osvrnuo se na redovno usklađivanje penzija od aprila ove godine kao i vanredno povećanje. Novalić je na konferenciji za medije spomenuo redovno usklađivanje penzija koje treba uslijediti početkom aprila. Kaže da su procijenili da će redovni rast penzija u skladu s rastom BDP-a i rastom cijena biti oko 8,1%. Međutim, sačekat će 30. mart kada su statistike dužne dati službene podatke o rastu cijena i BDP-a. Kaže kako je redovno usklađivanje svakako bilo zagarantovano penzionerima, stavljajući naglasak na vanrednu koje treba uslijediti nakon 15. aprila. Mi smo skoro predložili smo i parlamenta, usvojili su parlamenti, izmjenu zakona za vanredno usklađivanje. E to vanredno usklađivanje će naslijediti iza 15.4. i ja vjerujem da će i ono imati kapacitet, malo se drukčije računa, oko 3-3,5%. Znači, moglo bi se svakako dogoditi da to bude znatno preko, ciljamo na 11-11,5%, zašto su troškovi hrane porasli po statistici 10,1, to je za tri kvartala. Novalić je komentarisao i prijedlog zakona o porezu na dohodak i prijedlog zakona o doprinosima koji bi se trebali razmatrati na sjednici Zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine kraj mjeseca. Premijer je naglasio kako zakon o doprinosima ne može ugroziti građane, jer se, kako navodi, odnosi na pravne subjekte u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ističe kako bi smanjenje stope doprinosa sa 41,5 na 32,5% dovelo do uštede od 9%, što bi moglo biti dovoljno da se plate povećaju. Kada je u pitanju prijedlog zakona o dohotku, kaže da taj zakon slijedi socijalnu logiku rasterećenja uposlenika s manjim prihodima. Umjesto sadašnjih 300 rekli granca je 800. Do 800 nema niko poreza, nikakvog, nula. Znači preko 800 više nije 10% nego 13. To znači da će ljudi sa boljim platama, znači, plaćat veći porez, a da će oni sa srednjim plaćat manji i oni koji su do 800 maraka neće ga plaćat nikako. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine osigurat će 10 milijuna maraka kako bi finansirala biomedicinski potpomognutu oplodnju. Izmjene zakona utvrđene su na današnjoj sjednici, a kako navodi federalni premijer, 1500 parova godišnje ima problem sa začećem i planiranjem porodice. Dom naroda Parlamenta Bosne i Hercegovine nije prihvatio da na sjednici u srijedu po hitnom postupku razmatra prijedlog o ukidanju akciza na gorivo, jer je postojala opća, ali ne i entitetska većina. Iako će ovaj prijedlog biti na dnevnom redu sjednice 24. marta, dok dođe do njegovog usvajanja, građani su prepušteni sami sebi.
jer cijene svakodnevno rastu. Na policama marketa svakog dana osvanu nove cijene osnovnih životnih namirnica, a konstantno rastu i cijene naftnih derivata, a zabilježeni su i slučajevi mijenjanja cijena nekoliko puta u toku dana. Građani sa nikad plićim novčanicima svaki fening pametno troše, a rast cijena više ne mogu ni ispratiti. Ne kriju ni ogorčenje na političare koji svojim djelovanjem, odnosno nedjelovanjem, pokazuju da ne brinu o građanima Bosne i Hercegovine. Ma sve. Nema tu ovo, pogotovo ono što mi koristimo, jedemo, pijemo i ovo, ono, to je najviše ono što nas tišti. A ja kola sve manje koristim jer je, tako da mi benzin ne znači mnogo. Bez komentara. Pa sve je općenito, da ne kažem solida, ulja, ovoga, brašna, uopšte ove potrepštine kućne, sve skupno. Sad još se drži, dokle to ptice znaju. Skuplo je sve, od nafta, ulje, brašno, sve osnovne životne namirnice, za penzionere, za sve građane. Njima nije skupo nikad. Sreća, ja sam sam, pa ako ima Boga mi porodicu, da mu niko ne pomaže, teško. Znate šta, ja sam penzionerka i utiče baš na moj kućni budžet. Mislim da je trebalo krenuti sa tim robnim rezervama i treba država da vodi računa o nama građanima. Pa treba nama poruka da bude građanima, jel? Za koga ćemo glasati? Mislim da je to poruka i da je napokon vrijeme da se mi probudimo, osvijestimo. Općina sve trpi, nema narod šta da jede. Sve je tanko, penzije male. Ovi sve bi nakupili plate dobre i uživaju, ne gledaju na sirotinju. Podsjećamo, jučer na sjednici Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine nije prihvaćeno da se po hitnom postupku razmatra prijedlog o ukidanju akciza na gorivo, jer je postojala opća, ali ne i entitetska većina. Iz Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona navode da su prije dva mjeseca ukazivali na hitnost usvajanja ovog prijedloga, te da su razočarani što je ukidanje akciza i dalje na čekanju. Sve nas je iznenadilo ovako ponašanje naših političara koje smo mi birali, ono su zaboravili da su gore zahvaljujući glasovima građana Bosne i Hercegovine. I mislim da kad pomislimo da nema dalje, da smo dotakli dno, oni nam otvore oči i pokažu da ima još propadanja. I mislim da se podhitno ovo javnost čitava treba u državi dići i pokušati da vratimo to u nekakav normalan kolosek, pokušati da natjeramo političare da rade u interesu građana, u interesu radnika. O ovoj temi bi se delegati Državnog doma naroda trebali očitovati na redovnoj sjednici koja će biti održana 24. marta, a do tada građani u samoposlugama nastavljaju da kupuju enormne količine osnovnih životnih namirnica i prave zalihe, u strahu da će cijene u narednom periodu još više rasti. Iz Saveza ističu kako bi novonastalu situaciju trebala da kontroliše država tako što će ograničiti kupovinu, ali i kontrolisati cijene te sankcionisati sve one koji koriste ovu priliku da ostvare ličnu korist. Gledajte, to svakako, jer gledajte, ko uzima enormno količine? Ne uzimaju penzioneri od 600 maraka penzije, ne uzima radnik od 500-600 maraka plate, to je sigurno. Znači, to svakako treba ograničiti. I vrlo bitnu stvar, treba dići na nivo robne rezerve kako bi intervenisali na način da, ako ništa, ublažimo to povećanje cijena za te najniže kategorije koje imaju najniža primanja. Umjesto da vlada Federacije Bosne i Hercegovine izrađuje socijalni program kojim će pomoći građanima da prevaziđu socioekonomsku krizu, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je federalnom parlamentu uputila u proceduru zakon o porezima kojim se u narednom periodu predviđa oporezivanje naknada na platu, a u šta spada topli obrok, regres i naknada za prevoz. Očekujemo od parlamentaraca u federalnom parlamentu da će odbiti, znači, ovaj zakon, i nije vrijeme za donošenje ovakvog zakona dok se ova situacija ne stabilizuje, i očekujemo od politike i od ljudi koji vode i državu i federaciju pa i kantone da sjednu i malo svoje budžete
pregledaju, mislim da je vrijeme da se neke stavke u budžetima za ovu godinu koje su planirane kao nekakva kapitalna ulaganja ili ne znam veće investicije, da se ta sredstva preusmjere u socijalne programe. Sindikalna potrošačka korpa koju je Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine izračunao za februar ove godine iznosi 2389 konvertibilnih maraka, a prosječna mjesečna isplaćena neto plata za januar 2022. godine u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosila je 1045 konvertibilnih maraka. Po ovim proračunima, da bi se podmirila sindikalna potrošačka korpa, potrebno je dodatnih 1344 konvertibilne marke, a cijene i dalje rastu. Među građanima naše zemlje u posljednje vrijeme vlada zabrinutost zbog poremećaja na svjetskom tržištu hrane i osnovnih potrepština. Cijene vrtoglavo rastu iz dana u dan, zbog čega je ugrožena i proljetna sjetva. Poljoprivrednici bi trebali izdvojiti više sredstava za sjetvu u odnosu na prošlogodišnju, no pitanje je hoće li to moći. Tuzlanski kanton ima dobre resurse za poljoprivrednu proizvodnju, ali je primjetno da se svake godine smanjuju zasijane površine. Prema planu proljetne sjetve, ove godine će biti zasijano manje za 7,7% u odnosu na proljeće 2021. godine. Poremećaj na tržištu i inflacija dovode poljoprivrednika u još teži položaj, jer nemaju dovoljno sredstava za planiranu sjetvu. Ove godine ćemo jedino razmišljati da li imamo dovoljno sredstava i da li imamo novca i da li imamo inputa koji su nam neophodni da nabavimo na tržištu, a to je prije svega kvalitetnog sjemenskog materijala, đubriva, i da li ćemo imati i po kojoj cijeni dizel, goriva za obradu poljoprivrednih površina. To će uticati značajno koliko ćemo posijati naših raspoloživih poljoprivrednih površina. Tuzlanski kanton raspolaže za 34% od ukupnih poljoprivrednih površina u Federaciji Bosne i Hercegovine, no nije vodeći i po proizvodnji. Što se tiče proizvodnje mlijeka, ona je najzastupljenija u Unsko-sanskom kantonu, jer je podrška općina i kantona u tom dijelu Bosne i Hercegovine daleko iznad tuzlanskog, navodi Selimović. Međutim, od cjelokupne poljoprivredne proizvodnje u Tuzlanskom kantonu, najveći dio otpada upravo na proizvodnju mlijeka, pa se u našem kantonu godišnje proizvede oko 30 milijuna litara. Ova proizvodnja, proizvodnja mlijeka, je ta koja angažuje i najveće poljoprivredne površine za potrebe ishrane životinja, odnosno ishrane goveda. Mi imamo na Tuzlanskom kantonu preko 8.000 grla, muznih grla, koje su u liniji otkupa mlijeka. Procjenjuje se da negdje imamo oko ukupno blizu 15.000 muznih grla, ali ovo su grla koja su evidentirana u liniji otkupa mlijeka, i da bi sačuvali ta muzna grla, mi u ovog proljeća moramo zasijati u prosjeku 1 hektar po jednom grlu. Pored proizvodnje mlijeka, značajna je i voćarska proizvodnja, prvenstveno jagodičastog i krošnjastog voća, jabuka, krušaka i šljiva. Prema riječima Selimovića, već duže vrijeme postoji problem ekonomske održivosti poljoprivredne proizvodnje. Bez posticaja podrški koji su sa federalnog nivoa, kantonalnog nivoa i jedan značajan broj općina, gradova podržava poljoprivrednu proizvodnju, sigurno da bi ova poljoprivredna proizvodnja potpuno nestala na ovim prostorima. Međutim, ovdje, da bi napravili značajniju proizvodnju, da bi napravili ekonomski održivu proizvodnju, moramo pametnije upravljati tim podrškama i resursima sa kojima raspolažemo. Potrebno je hitno uspostaviti štab za proizvodnju hrane, odnosno tijelo koje će koordinirati sve podrške, evidentirati sve resurse, odnosno broj poljoprivrednih gazdinstava, kako bi svi oni koji se bave poljoprivredom imali određeni vid podrške. Samo tako bi imali dovoljno proizvoda i hrane za domaće tržište, zaključuje Selimović.
a Ministarstvo financija Tuzlanskog kantona će sutra izvršiti isplatu zaostalog dijela poticaja poljoprivrednoj proizvodnji u iznosu od 737.760 konvertibilnih maraka. Isplata zaostalih poticaja je izraz opredjeljenja vlade Tuzlanskog kantona da poljoprivrednicima olakša narušene uslove privređivanja. Riječ je o isplati novčanih podrški poljoprivrednim proizvođačima koji su pravo na podršku ostvarili tokom prošle godine, ali im zbog nedostatka sredstava nije mogla biti isplaćena, saopšteno iz vlade Tuzlanskog kantona. Lideri političkih stranaka okupili su se danas u zgradi delegacije Evropske unije u Sarajevu, gdje je uz prisustvo direktorice pri Evropskoj službi za vanjske poslove Angeline Eichhorst i ambasadora Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Michaela Murphya počela nova runda pregovora o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Međunarodni dužnosnici naglasili su potrebu izmjena izbornog zakona i Ustava Bosne i Hercegovine kako bi se osigurala prava svakog građanina, a Eichhorst je naglasila da bi dogovor oko toga približio Bosnu i Hercegovinu kandidatskom statusu za članstvo u Evropskoj uniji. Pregovori o izmjenama izbornog zakona traju već godinu dana, ali bez značajnijih pomaka, a opći izbori u Bosni i Hercegovini trebali bi biti održani ove godine. A iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine saopštili su da su političke stranke u skladu sa odredbama iz člana 12. Zakona o finansiranju političkih stranaka dužne podnijeti godišnji financijski izvještaj za 2021. godinu. Rok za podnošenje financijskog izvještaja je 31. mart tekuće godine. Četiri žrtve proteklog rata identifikovane su danas u prostorijama komemorativnog centra u Tuzli. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su nestale 1992. i 1995. godine, a njihovi su posmrtni ostaci pronađeni na različitim lokalitetima na području Vlasenice i Zvornika. Identitet žrtava najprije utvrđen putem DNK analize, a potom su taj identitet potvrdili i članovi njihovih porodica prilikom zvanične identifikacije. Porodica je danas identifikovala posmrtne ostatke Ismeta Dedića, rođenog 1955. godine u Vlasenici. Identifikovan je i Salko Hadžić, rođen 1955. godine u Vlasenici. Mujo Osmanović, rođen 1951. u Sopotniku kod Zvornika, te Adil Selimović, rođen 1939. godine iz Srebrenice. 22. je dan ruske invazije na Ukrajinu. Nastavljeno je granatiranje gradova, a više od 3 miliona građana izbjeglo je iz Ukrajine. Vlasti ove zemlje danas su pokušavali da utvrde sudbinu stotina civila koji su se skrivali u pozorištu uništenom u ruskom zračnom napadu opkoljenom gradu Mariupolju. U gradu Černihivu ruske snage su od juče ubile 53 civila, saopštio je regionalni guverner Vjačeslav Čaus. Njemački kancelar Olaf Scholz kazao je da NATO neće vojno intervenisati u ratu Rusije i Ukrajine. Pružamo financijsku podršku, humanitarnu pomoć, ali i vojnu opremu. Njemačka ovdje daje svoj doprinos, a i dalje ćemo to činiti, poručio je Scholz. Pregovori između Kijeva i Moskve nastavljeni su i danas, a nade u prekid vatre u rusko-ukrajinskom ratu dodatno su porasle nakon razgovora u Moskvi i Lavovu. Podsjećamo, turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan razgovarao je juče sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim, a danas sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona aktivno radi na pripremama eksterne mature, koja će za učenike osnovnih škola biti održana 27. aprila, dok će za učenike srednjih škola biti održana 26. maja. Formirane su glavne kantonalne komisije kao i predmetne komisije, rečeno iz Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Eksterna matura bit će provedena u osnovnim školama, a u srednjim u svim gimnazijama, tehničkim i umjetničkim školama.
Učenici znanje stečeno kroz osnovno i srednje obrazovanje pokazuju prilikom eksterne mature, odnosno rezultati njihovog rada biće vidljivi na ovom završnom ispitu koji se vrednuje prilikom upisa na fakultet. Od 4. aprila tekuće godine počinje realizacija obaveznog programa predškolskog odgoja i obrazovanja na području Tuzlanskog kantona koji je namijenjen djeci predškolske dobi, koja su upisana u osnovnu školu, a koja nisu obuhvaćena nekim drugim oblikom predškolskog odgoja i obrazovanja. Ove godine očekuje se polazak više od 3000 mališana, koji će se na jedan kreativan način bolje upoznati sa onim što ih čeka na početku njihovog školovanja. Jedan od najvažnijih perioda u životu čovjeka jeste obrazovanje koje nam pored znanja pruža i prijatelje, nova iskustva, odrastanje i zrelost. Prvi ponedjeljak u aprilu za više od 3000 djece biće uvod u novo poglavlje njihovog života, tačnije đačko doba. Pedagoški zavod i Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona zajedno sa javnim predškolskim ustanovama i osnovnim školama provode sve aktivnosti kako bi se što kvalitetnije pripremili za realizaciju obaveznog programa predškolskog odgoja i obrazovanja, čiji početak je planiran 4. aprila. Pa evo, posle samog upisa dobili smo informaciju, škole su već završile upis i proslijedile upise učenika sa svog školskog područja i proslijedile su predškolskim ustanovama spiskove te djece. Predškolske ustanove već prave i formiraju određene grupe i u tom smislu se rade pripreme da se otpočne obavezan program u godini prije polaska u školu. Predškolski odgoj i obrazovanje bitna je karika u lancu razvoja djeteta, njegovih vještina, ali i integracije djece u društvo. U tom periodu djeca na jedan kreativan način, kroz igru i druženje, stiču određena znanja koja će im biti od velikog značaja za brže usvajanje gradiva tokom nastavka školovanja. Realizacijom obaveznog programa za predškolski odgoj djeci se omogućava uključivanje u grupne aktivnosti te sticanje radnih navika. Mislim da je ovo možda jedan od modela i da je jedan od najpravičnijih dijelova raspodjele javnog novca u smislu da je on, dakle, namijenjen svima onima, bez obzira na situaciju ni ekonomsku opredjeljenost, odnosno ekonomske mogućnosti roditelja. Obavezni program predškolskog odgoja i obrazovanja zakonska je obaveza za svako dijete koje ranije nije obuhvaćeno nekim drugim oblikom predškolskog odgoja i obrazovanja ili pojednostavljeno rečeno nije išlo u vrtić, a realizuje se u godini pred polazak u osnovnu školu. Na području Tuzlanskog kantona obavezni program predškolskog odgoja i obrazovanja odvija se već 7 godina, a kroz obaveznih 150 sati u maksimalnom trajanju od 3 sata dnevno, budući prvačići će prva znanja sticati do 13. juna ove godine. Sve manji broj zaraženih od koronavirusa u našoj zemlji prema podacima zdravstvenih ustanova u protekla 24 sata registrovano je 129 osoba pozitivnih na koronavirus od 1312 obrađenih testova. Preminulo je 10 osoba i to 6 u Federaciji Bosne i Hercegovine i 4 u Republici Srpskoj. A u protekla 24 sata testirana je 271 osoba, a koronavirus potvrđen je kod 21 osobe na području Tuzlanskog kantona. U Tuzli je registrovano 7 novih slučajeva, u Sapni 6, u Živinicama 3, u Kalesiji 2, te po jedan novi slučaj koronavirusa u Dobo Istoku, Gračanici i Gradačcu. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaraženo 209 osoba. Hospitalizovano je 14, a dvije osobe su na mehaničkoj ventilaciji, dok se ostale pozitivne osobe nalaze u kućnoj izolaciji. U protekla 24 sata na području Tuzlanskog kantona zabilježena su 2 smrtna ishoda. Prema podacima Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine, u našu zemlju do sada je pristiglo više od 4 miliona doza vakcina protiv koronavirusa svih proizvođača,
dok je prvu dozu primilo oko 950.000 građana ili 27,91% od ukupnog stanovništva. Drugom dozom vakcinisano je oko 860.000 ili 25,23%, a trećom dozom tek 191.000 građana ili 5,4% od ukupnog stanovništva. Podaci su zdravstvenih ustanova u entitetima i Brčko distriktu Bosne i Hercegovine. I za kraj jedna vijest iz sporta. Rukometna selekcija Grčke sinoć je u prvom meču pred baraža za svjetsko prvenstvo 2023. godine, koje se igra u Švedskoj i Poljskoj, pobijedila podmlađenu reprezentaciju Bosne i Hercegovine sa 24-17. Revanš meč igra se u subotu 19. marta u Tuzlanskom Majdanu, a pobjednik ovog duela će se u baražu sastati sa Crnom Gorom. Pratili ste Dnevnik televizije Slon. Hvala vam za pažnju i ostajte uz naš program.